بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Tirmizijeva zbirka hadisa. Prošli put sam spomenuo hadis i da je jedan dio njega da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: donesite mi kost, plećke i pribor za pisanje, ili je kazao ploču i pribor za pisanje. Znači odmah čim bi objava došla, to bi bilo memorisano, zapamćeno i to bi bilo odmah napisano i prepisivano i tako dalje. Sljedeći rivajt, 3236. od Ibn Abasa da je rekao: vjernici koji se ne bore osim oni koji su za borbu nesposobni na Bedru nisu jednaki onima koji su izašli na Bedr da se bore. Kad se kretalo u bitku na Bedr, Abdullah ibn Džahš i ibn Umu Mektum rekoše: Allaho poslaniče, pošto smo slijepi, imamo li povlasticu da ne idemo u borbu? Tim povodom bi objavljeno: vjernici koji se ne bore osim onih koji su za borbu nesposobni nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mecima svojim, životima svojim. One koji se budu borili ulažući metke svoje života, svoje, Allah će odlikovati čitavim stepenom nad onima koji se ne budu borili. I ovo je jasno, znači da su muđahidi bolji i od učenjaka i bolji od pobožnjaka. Dalje kaže: Allah će dakle vjernike koji se budu borili odlikovati nad onim koji se ne budu borili osim onih koji su za borbu nesposobni velikom nagradom. Ovo znači Ibn Abbas prenio, ovo nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali ovakav govor se pripisuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem shodno onim hadisima od prije. Pa početak je govor Ibn Abasa. Na to govorim, nije hadis. A kasnije ovo kad kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njima odgovara, znači kad je objavljeno, onda im je naveo ajte. Znači ajte nije hadis, ali je u kontekstu hadisa ovdje došlo. Pa to ima neke male razlike, inače to čovjek treba da vrlo pomno prati kada govori neki ashab, kada on to tumači, kada on misli da je tako ili dava svoju fetvu, a kada je to direktno govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje. 95. ajet sure Nisa u cijelosti glasi, u prevodu znači: na vjernici koji se ne bore nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mecima svojim i životima svojim, osim onih koji su za borbu nesposobni. One koji se budu borili ulažući i metke svoje živote svoje, Allah će odlikovati čitanim stepenom nad onima koji se ne budu borili. Znači oni koji se bore, muđahidi, su bolji od onih koji se ne bore. Bolji su znači muđahidi od pobožnjaka i od učenjaka. I on svima obećava lijepu nagradu, Allah će borcima, a ne onima koji se ne bore, dati veliku nagradu. Znači ovdje je borba el kital, el džihad, znači ono što se zove u Kur'anu fi sabilillah. Ne bilo koja borba, ne bilo koja vrsta truda. Kada je objavljen 95. ajet sure Nisa, dođe Amr ibn Umu Mektum, vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem, muezin Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da ga upita šta da radi pošto je slijep. Tim povodom bi objavljen dio ovog ajeta u kome se od borbe izuzimaju oni koji su za nju nesposobni, osim oni koji su za borbu nesposobni. Što se tiče njega, ja sam čitao znači o ovome plemenitom ashabu, da on opet pao kao šehide, da on opet išao u džihad. I slijep čovjek išao u džihad, nosio zastavu, htio da pane ko šehid. Tako navode historičar da je završio. Znači, kad se kaže slijep čovjek, ljudi znači ne vide. Ali i ti slijepi ljudi mogu da razlikuju, na primjer, između dan i noć, i mogu da vide neke nijanse. Na primjer, ako ti zatvoriš, zažmiriš oči i nemoj previše da stiskaš, na primjer, i onda maši rukom ispred oči, vidit ćeš da vidiš razliku između tame i mraka, kao kroz kapke. Tako i oni većinom nisu toliko slijepi da apsolutno ne vidi ništa. Nije tako. Tako da može da nadzire da noć i tako neke stvari. Jer ja sam i pričao sa nekim slijepcima i onaj sat koji oni otvore pa pipaju, znači one kazaljke. Pa osjeti. Isto tako znam da ima Kur'an isto tako štampan sa tim pismom, koji oni čitaju, znači ide prstom preko tih tačkica i može tako da čita. Znači ja sam
vidio taj, imao sam taj Kur'an pred sobom i mislim, mi obični ono kad stavimo prste, kad preko toga idemo, ne, ništa ne osjećamo, nikakvu razliku, ali kod njih bude to malo istančanije, jeli, još trude se, jeli, pa primjećuju to, tako mi ne primjećujemo nikako. Ja sam išao prstom, znači preko ti tačkica, ništa, ali polako da se uči, jel nauči se i to. Tako da ima Kur'an već oštampan za one ljude koji su slijepi, mogu znači da čitaju ga na takav način. S druge strane, onda izoštrenim bude malo i sluh, kome je oslabljen vid, a i više koristi sluh, normalno, tako da oni onaj i lakše hifsiraju Kur'an. A inače, Kur'an, što se tiče hifsa, ponavlja se jeli, putem sluha. Mora zatvoriti znači knjigu i to jeste na pamet učenje da ne gledaš. A i da gledaš, džaba ti ne možeš memorisati sliku stranice pred sobom, nego možeš da memorišeš preko čula sluha, se to čuje. Jeli. Dalje, pošto u to vrijeme nije bilo papira, pisalo se po raznim predmetima. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio je kost braveće plećke, pošto je bila široka i moglo se po njoj pisati. Ili kakvu ploču i pisaći pribor da se umu mektumu napiše dio ajeta u kome se od borbe izuzimaju oni koji su za nju nesposobni. Znači oni nisu imali tada te znakove, ali pitanje je da li on mogao, znači ako je napisano to da nauči, recimo i onda ide prstom kao što danas imaju i posebne znakove, ove tačkice neke i na papiru, jer ja sam to vidio, ne mogu sad opisati, to je ispupčenja neka imaju to kad ideš prstom preko tih. A bitno je da to on ima kod sebe napisan, tako da mogu njegovi ukućani da to nauči, da hifsira, ima tu razni razloga zašto se zapisivalo to. Inače da bi se to sačuvalo i da bi imali muslimani Kur'an i tako dalje. Ovo je znači što se tiče pokoje pojedine bitke. A nije opravdan musliman da nikako ne ide, jer znamo ne hadise, navodili smo, jer ko nikad nije išao u borbu, nije sebe bodrio na to, umire s jednom vrstom nifaka, munafikluka, znači, ili bar da se brine o porodici muđahida i tako dalje. Da nešto uradi ako ne može do borbe da dođe ili tako nešto. Nečega je spriječen, što nije njegov faktor. Nije do njega, znači. Od Sehla ibn Sada da je rekao, ugleda Mervana ibn Hakema u mesdžidu, priđoh mu i sjedoh pored njega. Ona se obavijesti da ga obavijestio Zaid ibn Sabit da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem diktirao vjernici koji se ne bore osim onih koji su za borbu nesposobni, nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore. Dok mi je to diktirao, veli on, priđemo ibn Umu Mektum i reče, tako mi Allah, Allahu poslaniče, da se mogu boriti na Allahovom putu, ja bi se borio. Bio je slijep. Njegovo stegno bilo je naslonjeno na moje, pošto mu dotuži, on ga odmače. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to jeste Allah objavi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to onda i prouči, ali osim oni koji su za borbu nesposobni. Pa ovdje kaže ovome hadisu, radi se o predaj vjerovjesnikova sallallahu alejhi ve sellem ashaba od tabiina. Sehl ibn Sa'd an-Nasar je prenio od Mervana ibn Hakema, Mervan je tabiin i nije mogao hadis čuti od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeći rivajt od Jala ibn Umejada je rekao sam Omeru, Allah kaže, nije vam grijeh da namaz na putovanju skratite kada se bojite da će vam nevjernici neko zlo nanijeti. A danas su ljudi sigurni. Omer reče, čudio sam se tome čemu se ti čudiš, pa sam to spomenuo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On reče, to je sadaka koju je Allah darovao vama, pa prihvatite tu njegovu sadaku. Znači, namaz se treba i mora skraćivati na putu, a i mora se i treba se spajati. To je glavni ispravan stav, jel? Tako je klanjao i radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, ovo neki mezhebi što govore, ne skraćuje se namaz samo tu, sve to znači izmišljotina s njihove strane, da su znali hadise, ne bi se razilazili. Jer može se nešto raditi na više stvari i to niko ne polemiše. Zašto ima dokaz iz Kur'ana i iz hadisa, to se treba i može praktikovati na više načina i ne smije niko nikoga da napada, ali može da savjetuje. Jer i od toga ima jedna stvar koja je bolja, kao što znamo, koja je najbolja vrsta hađa, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Isto znamo da je dovoljno poselamiti čovjeka, eselamu alejkum. Ali ko kaže eselamu alejkum wa rahmetullah, ili ko kaže eselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatu, to je bolje. Znači što duže, što više, veća nagrada, kako znamo iz hadisa. Prema tome, ko uvijek poselami eselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatu, to je bolje nego onaj koji govori uvijek eselamu alejkum, mada on se ne smije kritikovati da je griješan i da je haram počinio, jer ima dokaz i suneta i za takav selam. Ali ovaj bolji.
Tako znači, ovdje nije ni bolje ko što vi misle, mi nećemo skraćivati, mi ćemo duže klanjati. Ne, to je tarija, to je zabluda. Isto ko što ne smiješ kući dodati jedan rekat na ove namaze, tako ne smiješ ni na putovanju, nego trebaš da iskratiš. Što se tiče putovanja, ostalo je skraćivanje, a što se tiče to kad se plaši musliman, čovjek nevjernika, to može možda i u mjestima, ako su opkoljeni i tu da skraćeno klanje, Allah najbolje zna. Ali je ovo što se tiče puta, bili sigurni muslimani na putovanju ili ne bili, radi putovanja se svakako treba, mora skraćivati namaz i najispravnije i da se spaja isto. U nekim situacijama možda se ne mora spojiti, zavisi ono kako, gdje krenu, recimo mogu ostati na klanje u jednom mjestu, na primjer džumu, pa da onda krenu, jel, pa onda posebno samo ikindiju, ali će kasnije akšam i jaciju na putovanju spajati. U vremenu jednoga ili u vremenu drugoga namaza. Dalje, vidiš kako se neki ljudi nečemu čude. Kad čudio sam se kako je to, zašto je to tako, zašto to nije promijenjeno, pa im je Muhammed s.a.v. dao odgovor. Ali ja se nisam nikad čudio. Ja kad sam prvi put s njim susretao, meni jasno to bilo. Ja se ne bi tome čudio. Jel? Tako da su različiti ljudi. Neko se nečemu čudi, jel? A neko se ne čudi. Čuđenje znači u ovom smislu ima i značenje, znači divljenje nečemu, a ne ono čudim se kako to može biti tako. Može biti tako lagano, lako, lako. A ajet 101. i sura Nisa u cijelosti glasi: nije vam grijeh da namaz na putovanju skratite i kada se bojite da će vam nevjernici neko zlo nanijeti. Nevjernici su vam doista otvoreni neprijatelji, znači kad se god bojiš da će nevjernici zlo nanijeti, fizičko ili psihičko, ono znači može se namaz skratiti. Skraćivanje namaza na putu i kad ste sigurni Allahova sadaka vama, pa to prihvatite. Znači, i kad je sigurnost na putu, treba se namaz, mora se skratiti. Dalje sljedeći rivajt. Od Sejda ibn Ubejda el-Hunaja da je rekao: nas obavijestio Abdullah ibn Šakik i rekao, obavijestio nas Ebu Hurajra da je Muhammed s.a.v. odsjeo između Džudnana i Usfana, da klanja namaz. Kad to mušici primijetiše, rekoše jedni drugima: ovi imaju namaz, a to je kindijski namaz koji im je draži od očeva njihovih i sinova njihovih. Zato se grupišite na njih istovremeno kao jedan udarite. Tada dođe Džibril, vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, naredi mu da svoje drugove podijeli na dvije skupine. Dok je sa jednom skupinom, znači dok sa jednom skupinom bude klanjao, da druga uzme oružje i iza njih pazi na njih. Onda će druga skupina klanjati sa njim jedan rekat. A prva će uzeti oružje i iza njih paziti na njih. Svaka od njih dvije klanjaće po jedan rekat, a Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem će klanjati dva. Ima znači više načina klanjanja ovoga, znači došlo je sahih hadisima i vidi se iz Kur'ana, znači način toga klanjanja. Tako, kad ima više načina, isto nije nikakva problematika. Znači, jedan od onih načina, znači, da imam klanjan jedan rekat, jel, sa jednom grupom dok ovi drže oružje okrenuti prema neprijatelju. I onda, jel, da oni klanjaju jedan rekat i zajedno sa imamom, pa onda dovrše sami namaz, jel, drugi rekat, i onda se promijene, odu na mjesto bojišta, onda se vrate ovi i sa ovim imamom klanjaju svoj prvi rekat, a imamov drugi, i onda oni ima, kad preda selam, oni onda još nastave još jedan rekat. Znači, svi su klanjali po dva rekata. Ima više tako načina, znači nema tu nikakve problematike. Kad ti dođe dokaz da se nešto može raditi na više načina po Kur'anu i po sunetu, onda prihvatamo sve te ili načine. Od Katade ibn Umana koji je rekao, bila je među nama jedna porodica koja se zvala Benu Beirik, Bišer, Bušer i Mubešir. Bušer je bio licemjer, odnosno munafik. Govorio je stihove u kojima je ismijavao vjerovjesnikove sallallahu alejhi ve sellem ashabe. Kada bi ga neko od Arapa pokušao u tome spriječiti, on bi u stihu kazao: taj mi to i to govori. Kada bi ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem čuli te stihove, govorili bi: ovakve stihove je mogao izgovoriti samo onaj pokvarenjak ili slično tome. Ili bi rekli: Ibn Ubejrik ih je izgovorio. Bila je to oskudna i sromašna porodica i u predislamskom dobu, a i u vrijeme islama. Ljudi su u Medini inače tada za hranu koristili datule i ječa. Ako je neko bio bogat, on bi kad stignu tovarne kamile iz Šama pšenično, bijelo, brašno kupio samo za sebe, dok bi se njegova porodica i dalje hranila
datulama i ječmom. Znači, ovo sad opisao jedan poduži događaj, kako su oni živjeli, situacije toga društva, jel? Prije toga, znači, da spomenemo ovo što se tiče od 1725, kaže, pouzdan prenosilac, ali je često iz svoje generacije prenosio sam pojedine hadise. Pa onda, ostali su, jeli, makbul, prihvaćeni, Muhammed ibn Isak, znači ibn Isak, autor poznatog djela Megazi. Znači, što se tiče ovoga Megazi, pohodi, što se tiče sire, životopisi, što se, znači, i istorija, to ima slabi lanaca tu, znači od toga se ne uči se tako vjera, ne može se iz tako knjiga uzimati, samo opisuje neko događaj bez lanca prenose. Vidimo koliko ovo je isključivo, znači knjiga hadisa, pa opet nekad prođe rekao neki ashab, pa opet ima dosta daifa, slabih šaz ili nekih izmišljenih predaja. Iako je, znači, jedna od glavnih hadijskih zbir. Kako ćeš uzeti onda ovo Megazi, ove sire, znači životopise i to, kazivanja ovim, kazivanja onim, to se ne može samo tako lako prihvati. Za sve mora, znači, za svaku rečenicu riječ mora biti neki lanac prenoslaca, jer ne može se vjera tako izmišljati. Otprilike je bilo, rekao ova, rekao, znači, to Megazi, sire i to, historija, to se ostavlja, može se pročitati, ali za svaku rečenicu, svaku stavku, svaku informaciju, kad nema spoj lanac prenoslaca, to nema. Jer Kur'an dolazi sa lancima prenoslaca u formi, znači, tuluka i rivajeta i kirajeta, hadisi dolaze sa lancima prenoslaca i tako dalje. Dalje nastavljam ovaj dugački događaj, jel, ovo me opisuje situaciju u Medini. Kaže, jednom prilikom stigoše tovarne kamele iz Šama, moj amidža Rifa ibn Zaid kupi tovar bijelog pšeničnog brašna i stavi ga u jednu sobu u kojoj je držao oružje, štit i mač. Neko ispod potkopa uđe u sobu i iz nje mu ukrade hranu i oružje. Ukrade mu neko, znači. Kad osvalno dođe Mjamiđa Rifa i reče, bratiću, neće smo pokradeni. Neko je potkopao ispod naše sobe i odnio hranu i oružje. Osluškivali smo veli on i raspitivali se ko bi to mogao biti. Neko nam reče, vidjeli smo Benu u Bejrek da su te noći ložili u kući vatru. Mislim da je to bilo zbog vaše hrane. I iz Benu u Bejreka su govorili i mi smo se raspitivali, pomahali. Tako nam Allaha samo vam je to mogao ukrasti. Lebid ibn Sehl, a on je bio naš i bio je dobar čovjek i dobar musliman. Kad to ču, Lebid izvuče mač i uzviknu, ja ukrao, tako mi je Allahova sada će vam presuti, ako mi ne dokažete tu krađu. Rekao smo, mi na tebe ne sumnjamo, ti nisi čovjek od takvoga posla i dalje smo se raspitivali, pomahali, kako ne bismo sumnjali da su to oni ukrali. Amidža mi tada reče, bratiću, kako bi bilo da odeš do Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da ga obavijestiš o tome. Kad tada kaže, otišao sam Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, neki su se između nas uputili, mome amidži Rifa ibn Zaidu, potkopali mu sobu, iz nje mu uzeli oružje i hranu. Neka vrate oružje, a hranu mogu zadržati. Jer vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, naredit ću to. Kad to čuše Benu Berik, odoše nekom njihovom čovjeku koji se zvao Usair ibn Urve, porazgovarao se s njim o tome, dogovorio se i odoše Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, rekoše, Allahov poslaniče, Katade ibn Uman, njegov amidža, dođoše jednoj našoj porodici koja je poznata po islamu i po dobru, i bez svjedoka i bez dokaza potvrše ih da su ukrali. Katade kaže, otiđoh nakon toga Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da s njim porazgovaram, on mi reče, ti si neku porodicu poznatu po dobru i po vjeri potvorio za krađu bez svjedoka i bez dokaza. Kada sam se vratio kući, veli Katade, više sam volio da sam izdvojio dio svog imetka nego što sam u tome razgovarao sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Malo zatim dođe mi Amidža Rifa i upita, bratiću, šta si uradio? Ja ga obavijestim šta mi je rekao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on će na to, ja od Allaha tražim pomoć. Ne prođe malo vremena, a bi objavljeno iz Kur'ana, mi tebi objavljujemo knjigu, samo istinu da ljudima sudiš onako kako ti Allah objavljuje. I ne budi branilac varalicama. I zamoli oprost od Allaha, Allah u istinu prašta i milostivije. I ne brani one koji su u dušama svojim podmukli, jer Allah nikako ne voli onoga koji je podmukao griješnik. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha. I on je sa njima i kad noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan. Allah dobro zna sve ono što oni rade. Eto, vi ih branite na ovom svijetu, a ko će ih pred Allahom na sudnjem danu braniti? Ili ko će im zastupnik biti? Onaj ko kakvo zlo učini ili se prema sebi ogriješi, pa poslije zamoli Allaha da mu oprosti, naći će da Allah prašta i daje milostiv. To jeste, ako od njega zatraže oprost, on će im oprostiti.
onaj ko grijeh uradi na svoju štetu ga je uradio. Allah sve zna i mudar je. A onaj ko kakav prijestup, odnosno prijestup ili grijeh, počinji pa time neduža čovjeka potvori na tovar je na sebe i kletvu i grijeh očiti. Ovo se odnosi na njihove riječi upućene lebidu. Da nije Allahove dobrote i njegove milosti prema tebi, neki pojedinci, njihovi su bili neumili da te prevare, ali su samo sebe prevarili. A tebi nisu nimalo naudili. Tebi Allah objavljuje knjigu i mudrost i učite onome što nisi znao. Velika je Allahova blagodat prema tebi. Nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, osim kada traže da se milostinja udjeljuje ili da se dobra djela čine ili da se uspostavlja sloga među ljudima. A ko to čini želje da Allahovu naklonost stekne, mi ćemo mu sigurno veliku nagradu dati. Kada je objavljen Kur'an, bi doneseno oružje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on ga vrati Rifai. Kad sam Amidži otišao sa oružjem velika tada, bio je star ili je kazao, bio je obnevidio još u predislamskom dobu. Ovdje dilema od Ebu Isa, ja sam ga do tada kao vjernika držao nestabilnim. Kad sam mu predao oružje, on reče, bratiću, proklanjam ga na Allahovom putu, tad se uvjerih da mu je vjerovanje ipak bilo ispravno. Kad je objavljen Kur'an, Bušeir se pripoji mušicima. Pošto odsjede kod Sulafe ibn Sad ibn Sumeje, uzvišeni Allah objavi onoga koji se suprostaje poslaniku, a poznat mu je pravi put i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće i bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je boravište. Allah sigurno neće oprosti da njemu druge smatraju ravnim, to jest da se čini širk kufr, a oprostit će onome kome hoće ono što je manje od toga. A daleko je zaluta onaj ko smatra da je Allahu neko ravan. Pošto odsjede kod Sulafe, kad je Hasan ibn Sabit napade stihovima, kaže zbog njega, kaže ona uze njegov prtljag, stavi ga na glavu, odnese ga i baci ga u dolinu Ebda i reče, poklonio si mi stihove Hasana, a nikako mi dobro nisi donio. Kaže, ovo je pomišljeno u Barekpuri, odnosi se na porodicu Benu Ubejrik, čiji su članovi bili varalice i lopovi. A što se tiče ovoga, čitavoga, znači, rivajta slab, jer je to garib ocjenjen. Kaže, nije nam poznato da ga je iko drugi, osim Muhammed ibn Seleme el-Herani, je prenio sa potpunim sanedom. A znači isto kao Mursil Hadis, čijem hadisu nisu spomenuli on od svoga oca, on od svoga djeda. Ali ovaj događaj, mislim, poznat, ovo sam navodio ovim iskrivljenim slovima, jeli, to je znači iz ajeta bilo, jel ovo, jeli, sve, znači, o suri Nisa još uvijek. Sljedeći rivajto dalije da je rekao, nema mi u Kur'anu dražeg ajeta od ovoga, Allah sigurno neće oprostiti da njemu druge smatraju ranije, oprostit će onome, ili oprostit će kome hoće ono što je manje od toga. Znači, Allah neće oprostiti da se čini širk. A prevod je ovdje kod nas da njemu druge smatraju ravni. Ne oprašta se, znači, kufr i širk bilo koje vrste, osim ako čovjek se ne pokaje na vrijeme kako treba. Jel? Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Hureyre je rekao, kada je objavljeno onaj ko radi zlo, bit će kažnjen za to. To teško pade muslimanima, pa se poželiše vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, on reče, ljubazno govorite, ispravno postupajte, sve što vjernika zadesi, bit će mu to iskup za grijeh. I trn koji ga ubode i svaka nezgoda koja ga zadesi. Znači, ovaj smo hadis ili slično ovome hadisu smo spominjali na drugim mjestima, što se tiče onih iskušenja, fitni, što se tiče one druge tematike. A ovdje je ponovo, znači, spomenuto nešto slično, zato što je ajd taj spomenut u suri An-Nisa, pa je, znači, ovo je, znači, o toj suri i ajetima iz te sure. A i samim ti vidiš, znači, i povode objava i vidiš odmah tefsir kako je protumačeno to, znači, od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači, kako Kur'anom se tumači Kur'an i kako se hadisom tumači Kur'an. I gotova stvar. Ebu Bekr es-Sidik radijallahu anhu koji je rekao sljedeći hadis. A to je da je rekao, zadesio sam se kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kada mu je objavljen ovaj ajet. Prije toga ću spomenuti iz fusnote ovo gore pod 1736, zato što je on argument protiv Haridžija koji su smatrali da je svaki grijeh širk
i da će zbog svakoga grijeha vječno boraviti u džehennemu. Znači, zbog toga je, kažu to ovdje, znači, vidi se Alija i tako i rekao, jel? Jel on ratovao protiv njih i tako dalje, pa ovo su bili dokazi između ostalog protiv tih nevjernika kafira, havarzi, oni su zaista nevjernici kafira, navodio sam ovdje hadise iz drugih zbirka i čak iz ove zbirke, ali svakako Tirmidijeve, gdje se tačno vidi da su to mušici kafiri, znači ti havarđi. A to je dio 123. ajeta sure Nisa, a koji u cijelosti glasi, to neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Onaj ko radi zlo, bit će kažnjen za to i neće naći osim Allaha ni zaštitnika, ni pomagača. A ovaj, znači, rivajt, poznat, ponavlja se na raznim jeli, mjestima, ali ovaj ovdje konkretno znači s jednom slabošću garib, znači predaja, ali opet Hasanun garib, pa toliko nije ni slaba, ali bileži Ahmed i bileži Muslim u svome sahihu i Nesaj u sunenu, tako da je to potvrđeno. Događaj, znači potvrđen, iako je lanac, znači donekle malko, možda problematičan, nije sigurno, znači tekst, spominje se o drugim zbirkama. A i svakako je to Hasanun garib, nije znači samo garib. Dalje, što se tiče ovoga i sličnoga događaja, jel, ponovo, znači ovaj hadis, znači od Ebu Bekra radijallahu anhu, da je bio, se zadesio kod Muhammeda s.a.v. kada mu je objavljen ajet, onaj ko radi zlo, bit će kažen i zato, bit će, znači, kažen za to i neće naći osim Allaha ni zaštitnika ni pomagača. Znači, oni su odmah pitali kako to, šta će biti to, pa im je Muhammed s.a.v. dao odgovor. Ali mi, recimo, drugi, ili evo ja, meni nikad nije palo na pamet to da će čovjek biti odmah kažnjen. Ili znamo da ima odgađanje za neka djela, za neke grijehe, ima odgađanje. Znači, ne dođe odmah kazna. Pa se čovjek pokaje, pa Allah subhanahu wa ta'ala odmah oprosti, pa ne bude kažnjen zato ni na dunjaluku, ni na ahiretu. Ali ima, znači, dodatak na to. Pa ja vjerujem da je Ebu Bekr to shvatio i to znao, ko što sam i ja odmah to shvatio, jel? I mnogi od nas. Ali on pita nešto još više od toga. Pa je onda on rekao na to, znači, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, Ebu Bekre, hoćeš li da ti proučim ajet koji mi je trenutno objavljen? Hoće, Allahu poslanik odgovori. Oni prouči ovaj ajet, a ja ga čuvši ga osjetih neku muku u leđima, a onda se smiri. Šta ti Ebu Bekre upita Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ti si mi umjesto oca i majke, znači draži si mi od oca i majke, Allahu poslanice, ko to od nas ne uradi loše djelo, a bit ćemo kažnjeni za to? Kao s upitnikom, a bit ćemo kažnjeni za to? Za svako to, jel? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, što se tiče tebe Ebu Bekra i vjernika, vi ćete za to biti kažnjeni na ovome svijetu, tako da ćete se susreti sa Allahom bez grijeha. Što se tiče ostalih, sva njihova zla će biti sabrana i za njih će biti kažnjeni na sudnjem danu. Znači ovo je sa drugim odgovorom, sa drugim završetkom ovaj rivajet nego što sam navodio, jeli, od malo prije vidimo da svaki problem, sve što zadesi čovjeka, trn ga ubode, bilo koju poteškoću osjeti, sve će mu to biti, znači, kazna za te neke manje grijehe, za te neke prestupe, pa će mu to biti to iskušenje, ta fitna, ta problematika, tako da dolazi bez grijeha. Ali ovdje ima završetak ovaj što je čudan. Što kaže, ovdje što se tiče ostalih, sva njihova djela će biti sabrana i za njih će biti kažnjeni na sudnjem danu. I onda ovaj hadis, znači, garib rivajet, bolje rečeno rivajet, a ne hadis, jel? Njegov sen diskutabilan, u njemu ima ovaj spomenut Musa ibn Ubejde, koga su neki smatrali slabim. Slabim su ga ocijenili Jahja ibn Sejdi, Ahmed ibn Hanbel, a i ovaj ibn Siba oštićenik je nedovoljno poznat. Ovaj hadis je prenesen i drugim senadima Ebu Bekra radi Allahanu, ali nijedan od njih nije pouzdan. O ovoj temi prenesen i hadis od Ajše radi Allahanu, njega smo spomenuli, jel? Od Ajše radi Allahanu smo spomenuli, tako da ovo su poznati događaj i ima objašnjenje koje drugčije završava. Znači, od malo prije smo spomenuli sličan rivajet koji su, znači, ocijenili kao dobar, tako da nema nikakve tu problematike. Dalje, Seuda bint Ziman ibn Kajs al-Kurejšija el-Amirija je bila supruga Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On se njom oženio nakon smrti Hadidže još u Mekki. Sa ostalim muslimanima učinila je hidžu u Medinu. Umrla je pred kraj Omerovoga hilafeta. Kada je ostala, ona je se pobojala da će je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostaviti. Te mu predloži da i dan koji bi trebao biti kod nje provodi kod Ajše, pošto je ona bila
tada dosta stara, a Ajša je bila mlada. Bilježi Ibn Sad djeluje Tabakat sa senedom u kome su svi prenosioci pouzdani, osim ovoga jednog Kasima, onda je nepouzdani rivajet, ali eto, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pustio Seudu. Jednoga dana ona sjede na put pred njega i reče: tako mi onoga koji te sa istinom poslao, ja nemam nikakve potrebe za muškarcem, ali želim da bude na sudnjem danu proživljena sa ostalim tvojim suprugama. Zato te zaklinjem da mi kažeš jesi li me pustio zbog prijezira koje ćeš prema meni, znači prezira. Rekli smo kod nas ove riječi prijevod, prijezir, i to nema, kod nas je prevod, prezir, znači neke riječi kao u tome smislu ne postoje sa jekavskom ili jekavskom formom. Imaju samo jekavskoj formi. Allah najbolje zna. Dalje kaže, i pa ga pita, znači, da li me to pusti zbog prezira koji osjećaš prema me. Nisam odgovori, a ona nastavi: zaklinjen te da me vratiš što on učini. Dan i noć koje bi trebao provoditi kod mene, poklonila sam, reče ona, ljubavi Allahovog poslanika, sallallahu sallam. Opet, znači, ovaj je nepouzdan prenosilac za ovaj Kasim. Ali eto, hoće ljudi ono neku ekstra informaciju, pa makar i ono sa slabim rivajtom im došla, jel? Nekako hoće, vole, ali ne pomaže to. Dalje, od Ibn Abasa, da je rekao se, da se poboja da će vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ostaviti, pa reče: ne ostavljaj me, zadrži me, a dan koji trebaš biti kod mene, budi kod Ajše. On tako uradi, te bi objavljeno, onda se oni neće griješiti ako se nagode, a nagodba je najbolji način. Kako god se njih dvoje nagode, to je dopušteno. Dalje, što se tiče 128. ajeta i sure Nisa, a koji cijelosti glasi: ako se neka žena plaši da će joj se muž početi oguniti ili da će je zanemariti, onda se oni neće ogriješiti ako se nagode. A nagodba je najbolji način, ta ljudi su stvoreni lako mi. I ako vi budete lijepo postupali i Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. Znači, ovo lakomnost na našem jeziku, to je škrtost. Između ostalog ima znači značenje škrtosti. Jer ovo je nepoznata riječ ljudima. Kasi, gdje još vidio lakom i lakomnosti to? Znači, ima značenje škrtosti. Možda ima i neki drugi značenja do koga je htio autor da dođe kad je prevodio, ali to je riječ kod nas znači škrtost. Kaže, možda je ciljao na nešto drugo prevodilac, možda misli da je nešto, jer ovo je sve slabo pregledano, Allah najbolje zna, slabo su pregledani ti prevodi jezički i akidetski i tako dalje. Nažalost, to je tako. I to su bila davna vremena opet. Danas, gledajući davna vremena 70. godina, kad je konkretno preveden ovaj prevod Kur'ana, kad je uradjen, znači, prevod. Ovdje, znači, Ibn Abbas govori da se ona pobojala, da se ona prepala. I sad, odakle on zna ko je njemu rekao, jer on njemu rekla: ja se bojim, ja se plašim. Kako on to zna da se ona pobojala, Allah najbolje zna, ja ne znam. Odakle je tako neko zna, radi čega je ona to tražila, i tako dalje. Od Berada je rekao, posljednji ajet koji je objavljen, ili posljednje što je objavljeno je: oni traže od tebe tumačenje, reci Allah će vam kazati propis o kelali. Ovdje kaže, znači, posljednji ajet koji je objavljen, ili posljednje što je objavljeno. Ovo je znači čudno. Posljednji ili posljednje što je objavljeno, znači ovo nije svakako. Niti je ovo zadnji ajet koji je objavljen, niti je to posljednje što je došlo od objave, jer ima i hadijska objava, jel isto. Tako da je ovo totalno pogrešno. Ono što može biti tačno ovdje, posljednji ajet hoće reći, a to je znači posljednji ajet iz sure En-Nisa. To može biti. A inače ovo i nije hadis, to ovaj čovjek govori. Dalje, od Berata također da je rekao: dođe neki čovjek Allahom poslaniku sa Allahom sredem i reče: Allahom poslanče, oni traže od tebe tumačenje, reci Allah će vam kazati propis o kelali. Šta je to kelala? Vjerovjesnik sa Allahom reče: dovoljan ti je ajetu sajf na kraju sure En-Nisa. Znači nije to ajetu sejf, ajet sablje, to se ne spominje, nema sablja, se ne spominje nikako u Kur'anu, nego ovo je ajetu sajf, znači ljeto, ljetni.
ljetni ajit. I o njemu smo prije dosta govorili, ima dosta rivajeta od Omera radijallahu anhu za ovo, za ovaj događaj, to sam spominjao kada sam navodio jeli, hadise iz Musnada imama Ahmeda, a hadisi znači Musnad od Omera što prenosi, pa ima dosta rivajeta, o tome sam prije detaljno govorio, tako da ovdje neću ponovo to sve ponavljati. Znači i na kanalu ovdje imaju ta predavanja, jer 176. ajet i sura An-Nisa u cijelosti u prevodu značenja glasi: oni traže od tebe tumačenje. Reci, Allah će vam kazati propis o kelali. Ako neko umre i ne bude imao djeteta, a ima sestru, njoj pripada polovina njegove ostavštine, a on će naslijediti nju ako ona ne bude imala dijete. A ako su dvije, njima pripada dvije trećine njegove ostavštine. A ako su oni braća i sestre, onda će muškarcu pripasti jedan, znači taj dio, ili pripasti dio jednako koliko dvijema ženskima. To vam Allah objašnjava da ne zalutate, Allah sve zna. Znači i zadnji ajet, to je jedino što je zadnje. Što je onaj malo prije misli, čovjek govori, znači da je zadnji ajet i sura An-Nisa. Ne da je zadnje od objave što je došlo ili zadnji ajet, to se odbaciva, to nije tačno. Ako na to cilja, ako na to misli. Hatabi bilježi predaju u kojoj stoji da je taj čovjek bio Omer, radijallahu anhu. A znači navodimo, navodio sam, već sam spomenuo da ima dosta hadisa gdje baš Omer priča o tome i govori. Po mišljenju većine ashaba, kelavom se naziva osoba koja nema ni djece ni roditelja kao nasljednika u imovini. Slično mišljenje preneseno je od Omera radijallahu anhu. U vezi ovoga, znači ima predaja koju bilježi Ebu Davud u Sunenu, stoji dodatak da je taj čovjek upitao vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, nakon što mu je citirao spomenuti ajet, šta je to kelala. Ovaj dodatak u hadisu koji bilježi Tirmizi u tekstu nema i zato je stavljen u zagradu. Inače, da je bio Omer jedan od tih, ili da je samo on bio to koji je pitao, to je provjereno, to se zna da je bio Omer radijallahu anhu. Znači, navodio sam brojne jeli, rivajte. Ili Hatabi kaže, bilježi predaje, ali znači Ahmed ibn Hanbel bilježi jako mnogo tih rivajte, jeli, da je to bio Omer. Jeli, ponavlja se stano jedan za drugim. Te sam već znači, hadise citirao i detaljno ih tumačio. Dalje, Hatabi ističe da su okelale objavljene dva ajeta, jedan zimi, a drugi ljeti. Zimi je objavljen 12. ajet sura An-Nisa, a koji glasi: a vama pripada polovina onoga što ostave žene vaše, ako ne budu imale djeteta. Ako budu imale dijete, onda četvrtina onoga što su ostavile, pošto se izvrši oporuka koju su ostavile ili podmiri dug. A njima pripada četvrtina što vi ostavite ako ne budete imali djeteta. Ako budete imali dijete, njima osmina onoga što ste ostavili, pošto se izvrši oporuka koju ste ostavili i podmiri dug. A ako muškarac ili žena ne budu imali ni roditelja ni djeteta, a budu imali brata ili sestru, onda će svako od njih dvoje dobiti šestinu. A ako ih bude više, onda zajednički učestvuju u trećini. Pošto se izvrši ne oštećujući nikoga oporuka koja je ostavljena ili podmiri dug, to je Allahova zapovijed. A Allah sve zna i blag je. Ljeti je objavljen posljednji ajet sure An-Nisa koji podrobnije pojašnjava kelalu. Zbog toga je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao spomenutom čovjeku da mu je kao objašnjenje kelale dovoljen ajet o njoj objavljen ljeti, znači ljetni ajet, jer je sajf ljeto. Da se ne pobrka to sa ono sejf, sablja ili mač, a sejf, znači sablja ili mač, se ne spominje u Kur'anu. Iako oni za onaj jedan od ajeta i sure Etaube neki spominju kao ajet sablje ili ajet mača, ali se sablja ili mač ne spominje u Kur'anu. To bi bilo to što se tiče ove sure. Kasnije, jeli, ono što se veže za suru Al-Maide. Znači, redom Tirmizi navodi to, jeli. Ovo su znači sve hadisi u originalu. Inače, kad kažemo Kur'an pa pročita neko nešto, treba se sjediti da je to prevod značenja. Kad čitaš prevod, ne čitaš Kur'an. Čitaš prevod značenja. Kur'an je to što je objavljeno, znači, harf po harf, riječ po riječ, ajet po ajet, sura po sura, znači Kur'an, na arapskom jeziku. To bi bilo znači to. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.